Omladinski pokret Revolt realizuje novi projekat čiji je cilj obrazovati mlade aktiviste kako bi doprinijeli razvoju lokalne zajednice. S tim u vezi nedavno su raspisali javni poziv za upis mladih na edukacije Moj budžet, moja inicijativa, a detalje će nam ovog jutra reći Almasa Bečić, predsjednica Omladinskog pokreta Revolt. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našla i hvala na pozivu. Evo da mi odmah na početku kažemo nešto više o samom projektu, nekako je samo ime Moj budžet, moja inicijativa nagovještava o čemu se radi, šta zapravo želite da postignete ovom pričom, u kojem pravcu ste zapravo krenuli kad ste krenuli kreirati ovaj projekt? Pa evo, možemo reći da Omladinski pokret Revolt već unazad nekoliko godina prati rad lokalnih vlasti, primarno gradskog vijeća Tuzla, tako da samim time pratimo i budžet i učestvujemo sa svojim prijedlozima na javnoj raspravi za nacrt budžeta za narednu godinu. Tako da nam je nekako ovim projektom cilj bio uključiti što više mladih ljudi kako bi oni iz svoje perspektive vidjeli gdje je prostor u budžetu, gdje oni mogu da djeluju i da predlože svoje inicijative. Bitno je da napomenemo da je Moj budžet, moja inicijativa drugi dio projekta koji radimo u saradnji sa Fondacijom Friedrich Ebert. Dakle, prvi dio odnosio se na kreiranje analize budžeta grada Tuzla, odnosno analize izvršenja budžeta za period 2022. posljednjeg mandata. Tako da ta analiza služit će nam za kao svojevrsna vodilja za dalji rad, primarno za ove edukacije koje smo pomenuli. Dakle, radi se o jednodnevnim edukacijama koje će biti, ajde da tako kažemo, raspoređene u četiri modula. Prvi modul odnosit će se na sam pojam budžeta, šta je to budžet grada, odnosno općine. Drugi dio odnosit će se na neposrednu demokratiju, odnosno oblike neposrednog učešća građanstva. Zatim treći dio podrazumijeva rješavanje problema, odnosno pružanje mehanizama za rješavanje problema, i četvrti modul predstavlja lobiranje i zagovaranje, odnosno proces u kojem ćemo mladima pružiti priliku da znaju kome da se obrate i na koji način da reaguju kako bi njihova inicijativa dobila ugledalo svjetlo i dobilo određenu podršku. Zbog čega je zapravo važno mladima približiti ovu temu? Jesu li oni svjesni šta je budžet i za sve nas i zašto nam je potreban? Pa, postoji uvijek određeni broj mladih osoba koje su svjesne važnosti budžeta, ali evo, uvijek je bolje to proširiti na neku veću masu kako bi više mladih dobilo mogućnost da učestvuje u procesima donošenja odluka. Budžet kao jedan primarni dokument na nivou lokalne zajednice je jako bitan i nama je nekako i Fondaciji Friedrich Ebert i Omladinskom pokretu Revolt veoma važno da uključimo mlade u ovaj proces i da pružimo im sve moguće mehanizme kako bi oni znali kako da reaguju. Danas se još mogu zainteresovani prijaviti na edukaciji, tačnije do sutra naveče. Ko može učestvovati? Dakle, poziv je otvoren za sve mlade ljude u starosnoj dobi od 18 do 25 godina. Poželjno je da su društveno angažovani, odnosno da imaju neko iskustvo iza sebe, ali naravno i za sve oni koji možda tek sada žele da uplove u nekako aktivističke vode i da žele da se njihov glas čuje. Dakle, otvoren je poziv sutra do ponoći, tako da svi zainteresovani se mogu prijaviti jednostavno putem Google forme koja je dostupna na našoj stranici, što web, što društvenim mrežama, dakle Facebook i Instagram. Još jednom ćemo napomenuti da su edukacije jednodnevne, dakle neće im oduzimati previše vremena, a zapravo će steći potrebno znanje. Da, nekako smo napravili da to bude jednodnevna edukacija, dakle sastavljena od interaktivnih radionica sa popratnim predavanjem, tako da imaće priliku da u nekom kraćem periodu dosta nekog znanja usvoje i teoretski, ali i praktično. Dakle, edukacije počinju u 20.
20. maja i to je subota i traju svake naredne subote zaključno sa 17. junom kada ćemo imati završnu edukaciju, odnosno lobiranje i zagovaranje o kojoj sam već i pričala i nakon toga će dobiti priliku da imaju mentorsku podršku za realizaciju svojih inicijativa koje budu proistekle nakon tih radionica. Inicijative su posebno bitne. Šta vi planirate uraditi s tim na kraju kada oni već imaju svoje inicijative, imaju neku zamisao šta uraditi? Dakle, mi ćemo njih kroz čitav ovaj proces voditi od početka do kraja. Dakle, imat će priliku da predlože inicijative za koje oni smatraju da su relevantne ili za mlade ljude, odnosno za lokalnu zajednicu. Ono što možda nismo napomenuli na početku jeste da za ove radionice je specifično da su fokus mladi iz grada Tuzle. Dakle, budući da je sama analiza izvršenja budžeta fokusirana na budžet grada Tuzla, tako ćemo ih provesti kroz taj čitav proces kako bi oni mogli da realizuju svoje inicijative. Dakle, negdje je zamisao da nakon ovog celokupnog programa oni predlože svoje inicijative i dobiju od nas određeni feedback, odnosno povratnu informaciju koja će im služiti za dalje praćenje situacije, kada je povoljan trenutak da predlože inicijativu i na koji način da koriste mehanizme zagovaranja kako bi ona na posljedku bila i usvojena, što je nam negdje cilj da inicijativa bude usvojena kako bi se realizovala u što skorijem periodu. Evo, dobre prilike za mlade, ako imaju dobru inicijativu da je uz pomoć vašu i realizuju i da naprave neku promjenu u svojoj lokalnoj zajednici, sigurna sam da će biti različitih ideja na koji način se mogu sredstva preusmjeriti, utrošiti, kako bi popravili svi naši. Pa evo, mi vjerujemo, budući da imamo i trenutno dosta veliki broj prijava, dakle, mlade osobe su od 18 do 25 godina, pa nekako i sama razmišljanja se razlikuju, ali se uklapaju u pitanja mladih, tako da vjerujem da ćemo imati jedan spektar različitih ideja koje će biti od koristi za sve mlade na području grada. Inače, vi ste angažovani tokom cijele godine. Šta je važno izdvojiti od ostalih projekata? Znamo da nas očekuje period kada ćete vi raditi dosta aktivnosti. Pa evo, krenut ćemo od maja, nekako budući da smo već uplovili u maj. Dakle, prvo što nam slijedi jeste ulična akcija povodom Dana borbe protiv fašizma. Dakle, imat ćemo uličnu akciju uz popratnu diskusiju šta to mladima znači antifašizam. Dakle, onda će nam uslijediti sama promocija analize o kojoj sam malo čas pričala. Onda tu su negdje i početak edukacija, zatim obilježavanje 25. maja dan stradalih na Kapiji. I naravno, imat ćemo još tu posjetu mladih iz Beograda kako bismo im prikazali značaj obilježavanja tog datuma, ali i pokazali ostale sadržaje koje grad nudi. I dakle, 31. maja imamo obilježavanje Dana bijelih traka. Što se tiče nekog ljetnog ovog perioda, i tu ćemo imati različite edukacije, ulične akcije i druženja, a sve kako bi uključili što više mladih sa lokalnog nivoa. I njegujete zaista lokalni aktivizam, posebno mladih ljudi. Jeste li zadovoljni koliko su mladi angažovani danas u zajednici? Pa generalno, ako posmatramo sveopću sliku društva, uključenost generalno u aktivizam nije na nekom zavidnom nivou, ali naravno nas ohrabruje nekako činjenica da svake godine pronađemo nove mlade ljude koji će biti pokretač promjena i nekako ne mora uvijek biti neka ta masa koja će pokrenuti, dovoljan pojedinac ili nekoliko mladih koji će pokrenuti neke dobre priče, tako da vjerujemo da će se zadržati taj jedan kontinuitet ohrabrivanja mladih, tako da vjerujemo da će biti još onih koji imaju ideje vrijedne pažnje. Da, jer zapravo uključivanje u ono što se dešava oko nas je veoma važno. Evo, omladinski aktivizam je zaista dobar način, vi to pokazujete svojim primjerom, pozitivnim primjerom, što je najvažnije. Puno sreće i uspjeha vam želimo u radu i evo da se uskoro družimo i na ovim
edukacijama da upoznamo i mi, ali na koji način vi to zapravo razmatrate budžet? Naravno, hvala vam još jednom na pozivu. Eto, bit ćemo, sarađivat ćemo i na narednim. Svakako, hvala puno. Poštovani gledaoci i slušaoci, naša gošća jutros je bila Almasa Bečić, predsjednica Omladinskog pokreta Revolta.